zaklinjem. On je historijska ličnost, ogromnog značaja simbolički. Da ću braniti. Da ću braniti. Sefer jednom oštrom retorikom odbijao da ga nazivaju muslimanskim komandantom. Sefer Halilović je u najtežem vremenu odbrane BiH i u najtežem periodu formiranja razvoja armije imao nezamjenjivu ulogu. Republike Bosne i Hercegovine. Sefer Halilović, tada kao komandant, Šiber, ja i ostali. Izvršavati sve obaveze i dužnosti. Ako me pitate s kim sam imao više komunikacije, koje se više interesuo, to je bio Sefer Halilović. Armije Republike Bosne i Hercegovine. Kad je Sefer Halilović regularnim odlukama postavljen za voditelja priprema odbrane Bosne i Hercegovine. Sefer Halilović je čovjek koji je pao s neba od ozgo u vrijeme kada je najviše trebalo i uradio nešto što ne može nikako se zaobići. Da ću braniti. Mislim da je general odigrao svoju ulogu, sjajnu ulogu u obrani Bosne i Hercegovine. Smatram da su i međunarodni faktori vidjeli tu njegovu ulogu u oslobađanju Bosne i Hercegovine. Njenu slobodu i čast. Njenu slobodu i čast. I u toj borbi Izrael. Borimo se. August je mjesec 1991. godine. Nakon višemjesečne krize, Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija ušla je u posljednju fazu svog raspada. Pozivamo sve vlade i parlamente svih država da prihvate i priznaju čin slobodne odluke hrvatskog naroda, čin slobode kojim još jedan narod hoće postati punopravnim članom Međunarodne zajednice slobodnog svijeta. Slovenija i Hrvatska napustile su zajedničku državu i kao odgovor na referendum o nezavisnosti dobile tenkovski napad takozvane Jugoslovenske narodne armije. Bio je kraj ljeta kada je u televizijskom prijenosu cijeli svijet gledao kako, rušeći Vukovar, zajednička vojska svih naroda ispaljuje posljednji plotun na Jugoslaviju. Armija koja je postala u pravom smislu srpska armija, kojom je rukovodio Slobodan Milošević i vrh iz Beograda, a u toj armiji više nije bilo Bošnjaka, nije bilo Slovenaca, nije bilo Hrvata, nije bilo Albanaca, Kosovara. Svi su oni napustili JNA. I kad ta armija napada Vukovar, to više nije jugoslavenska armija. Počeo je rat.
Gledajući snimke Vukovara, dvojica bošnjačkih oficira takozvane JNA shvataju da će nakon napada na Hrvatsku uslijediti agresija na Bosnu i Hercegovinu. Odlučuju napustiti ovu vojsku. I onda su jednostavno već te debate govorile da nama tu nije mjesto. I u raspravi jednostavno smo zaključivali može doći helikopter da nas prebace u Niš i jednoga tamo, jednoga vamo i u tuđoj sredini sa tuđim kadrom, sa tuđim ljudima, apsolutno bili izgubljeni. I znalo se da će i u Bosni ta situacija i jednostavno baš i ja i Sefer Halilović i neki drugi smo govorili da nije nam tu mjesto. Neposredno prije bijega iz takozvane JNA, Sefera Halilovića i Hajrudina Osmanagića pratio je KOS, tajna služba takozvane JNA, koja je ovu dvojicu Bošnjaka proglasila nacionalistima. Hajro je javno iznosio svoje stavove o ugroženosti muslimanskog i hrvatskog naroda, te više naginjao stranci SDA, dok je Sefer dobro poznavao istoriju muslimanskog naroda, te više bio naklonjen bošnjaštvu i osuđivao rat u Hrvatskoj. Ovim saznanjima ja sam pokušao da upoznam majora Šarca, ali ga nisam našao, pa sam jedne prilike došao na vikend u Sarajevo i o svojim zapažanjima obavijestio potpukovnika Fikreta Muslimovića. U to vrijeme mnogi su zalutali i taj Fejad Rekić, on nikad ne imao svoje ja. Znači, sam odabir u službu bezbjednosti biraju se ljudi koji će služiti, koji neće misliti svojom glavom i odrađivati zadatke onoga višega. Napuštajući takozvanu JNA, septembra 1991. godine, Halilović i Osmanagić krenuli su svako svojim putem. Prvi u Hrvatsku, a potom u Bosnu i Hercegovinu, a drugi u rodnu Bihaćku krajinu. Nakon bijega sa komandno-štabne škole u Beogradu, resor državne bezbednosti Srbije i kontraobaveštajna služba takozvane JNA za Halilovićem su raspisali opštu potjernicu. Dok su ostali bošnjački oficiri koji su napustili takozvanu JNA, slobodno živjeli u Bihaću, Sarajevu i Zenici, Sefer Halilović bio je jedini bošnjački oficir koji je živio kao ilegalac. Kada septembra 1991. godine stigne u Bosnu, tamo je još uvijek bio mir. Govorilo se da rata i neće biti. Stoga, polazeći od suverenosti Republike, od stavova predsjedništva, sigurno tumačeći volju velike većine, ogromne većine građana Bosne i Hercegovine, ja ovim proglašavam neutralnost Bosne i Hercegovine u ovome ratu. Zapamtite, ovo nije naš rat. Kako bi umirili one koji su mislili drugačije, maja 1991. godine u Sarajevu je osnovan Savjet za nacionalnu odbranu muslimana, iza kojeg osim zvučnog imena nije stajala nikakva vojna organizacija. Kada je bilo jasno da se dijelovi srpskog nacionalnog programa realiziraju preko niza para struktura, kada je Jugoslavenska narodna armija potpuno u rukama Miloševića, da postoji dogovor Tuđman i Milošević, to je za veliki broj ljudi bio šok. I on je doprinio nekoj vrsti
okupljanja ljudi i pokušaju da rešavaju pitanje pred kojim su se našli. Ja sam činio aktivnosti razno razne, pokušavajući da otkrijem ima li šta da bi se uklipio u organizaciju, odnosno, kako sam ja to tad zamišljio, da valjda negdje nešto pokrenuto pa da i ja pomognem. Međutim, nažalost, nisam uspjevao nikako da dođem na terenu ni do čega konkretnog da se zakači negdje. Onda sam pokušavao da dođem do ljudi koji su po meni morali bi imati nešto iza. I na kraju sam došao do toga da nemam, da sam zvao Aliju. Zvao, pokušavao da dođem i onda mi Alija rekao u jednom razgovoru daj javi se Hasanu. Ja sam otišao do Hasana i onda u razgovoru sa Hasanom sam shvatio da da praktično nema iza ništa. Do septembra 1991. godine Savjetu za nacionalnu odbranu priključila se nekolicina oficira, uglavnom mornaričkog roda, koji nisu poznavali vještine kopnene vojske. Kada sredinom ovog mjeseca dođe čovjek koji je završio sve vojne škole potrebne za ustroj i komandovanje vojskom, stvari će naglo početi da se mijenjaju. Našli se i ljudi poput Sefera Halilovića, koji nam je bio zanimljiv zato što je bio oficir kopnene vojske, a mogu vam reći, dakle, iz ovog iskustva i na kraju ja sam služio raketne jedinice, bolje vam je desetar kopnene vojske nego general avijacije u ovakvim okolnostima. Dakle, on zna organizirati, zna se šta je to važno. Njegovim dolaskom rad na organizaciji otpora od predstojeće agresije bit će promijenjen iz temelja i postati osnov buduće bosansko-hercegovačke armije. Za sve ljude u Patriotskoj ligi on je bio Halil, dok je vrhove organizacije i tadašnje stranke demokratske akcije znao njegovo pravo ime. Sefer Halilović. Sefer Halilović je čovjek koji je pao s neba od ozgo u vrijeme kada je najviše trebalo i uradio, kad kažem pao s neba, naravno metafora, uradio nešto što ne može nikako se zaobići. Pa ja nakon izlaska iz Jugoslovenske narodne armije zbog nekih sumnji te gospode u Jugoslovenske narodne armije, jer oni meni nisu odgovorili na zahtjev, ja sam vrlo uredno tražio da se prekine aktivna vojna služba, uslijedila je potjernica, jer očigledno je bilo da je tada već uveliko bilo počelo čišćenje armije od nesrpskih kadrova, što je sad konačno, mislim, svakome jasno, ne mora se više nikom ništa objašnjavati. Kad sam došao tu, onda jedna grupa patriota, među njima nas nekog oficira, mi smo razgovarali o situaciji u kojoj se može naći Republika Bosna i Hercegovina, muslimanski narod, koji i ovaj put moram da kažem da spada u vrlo rijetku grupu naroda u svijetu koji u zadnjih 70 godina doživljava genocid od iste ideologije i od četničke ruke i od četničkog noža, što je vrlo malo naroda, odnosno mislim da takav primjer u svijetu i ne postoji. Razmišljali smo o tom na koji način možemo pomoći i mi smo pristupili organizovanju naroda za odbranu i građana za odbranu Republike Bosne i Hercegovine. Mi smo dugo pričali, dugo razgovarali o situaciji ovome i onda je on mene zamolio da ja njemu prezentiram situaciju, gdje smo, šta imamo, gdje se on može uključiti, tako dalje. I onda sam mu ja rekao da je uključuje se na livadu. Kako misliš na livadu? Pa nema ništa.
kako nema, pa nema, fino, nema ništa. Mi smo, praktično sastajemo se da počnemo nešto raditi ovdje. I, nažalost, to je za njega bio šok, vidan šok. Bilo je to vrijeme kada na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine nije postojala niti jedna organizovana jedinica, niti bilo kakav sistem ili plan odbrane države od moguće agresije. Cijeli rad trebalo je krenuti iz početka, u najvećoj ilegali, jer u tom trenutku Bosna i Hercegovina pripada Jugoslaviji, čija je takozvana JNA regularna vojska koja Halilovića pokušava uhapsiti. Dolaskom gospodina Sefera Halilovića u centralu, dosta smo dobili na kvalitetu. On je to drugačije postavio. Počele su smjernice, upustva. Sa Kemom smo više onako drugarski, ja nam trebalo bi ovo, trebalo bi ono, mi bismo radili. Međutim, sad je već to počelo da se vojnizira. Sefer je sve što je trebao da nam kaže na papir stavio i mi bismo dobivali u vidu nekih zadataka, upustava, smjernica. Da bi izbjegao hapšenje od strane KOS-a i takozvane JNA, Sefer Halilović dobio je tri lažna identiteta sa kojima je putovao širom Bosne i Hercegovine. Sa ličnim kartama na ime Vukašin Janković, Mirsad Čaušević i Zvonko Bušić, Sefer Halilović krenuo je u obilazak svih bosansko-hercegovačkih gradova i otpočeo pripreme za odbranu od predstojeće agresije. Sefer je, kao što rekao, pobjegao iz armije i on je bio na neki način vrlo rizično. Njemu je bilo rizično hodat, generalno rizično. I onda u jednom momentu ja sam mu dao svoju ličnu kartu i bio je, kako se zove, iz opštine Novi Grad, Mujo Gec. Mujo Gec nam je pomogao da se to promijeni slika, da se stavi njegova, tako da je on s mojom ličnom kartom hodao po tim, da kažem, sastancima sa njegovom slikom. I tako da je to, po meni, taj dio je ključni. Ključni je taj dio za formiranje, za nastanak Patriotske lige. Međutim, ono što je značajnije, s obzirom na značaj i ulogu Seferovu, da je imao najznačajniju ulogu u tom momentu, što je nesporno, da smo morali mu i izdati lične karte sa lažnim identitetom. Zašto? Iz razloga što je neprekidno i neprestano, što se može reći, kontraobavještajna služba, a i služba državne bezbednosti pratila te ljude. Tako da smo bili u obvezi, odnosno u dogovoru sa gospodinom Seferom, da mu izdamo i ličnu kartu sa lažnim imenom i identitetom. I, i on je to dobio, naravno. I ono što trebamo naglasiti, ta lična karta je izdata legalno i legitimno, tako da nijednog momenta nije ona bila suprotna onome što su nam tada zakoni Republike Bosne i Hercegovine dozvoljavali. I čak se i to pokazalo kao ispravan, jer ono iz naših saznanja, a i mog ličnog kontakta i na terenu, je nekoliko puta ta lična karta mu spasila njegov položaj i njegov, odnosno ulogu, spriječila da se otkrije on, da mu se otkrije identitet onome što je on radio u tom momentu u organizaciji otpora. On je meni rekao da se zove Halil. I naravno, ja sam iznio sve ono što je što sam imao iznijeti u smislu kako smo se organizirali, kojim putem. Naravno, on je meni sve te instrukcije koje sam trebao poduzimati u narednom periodu dao. Prije sam potvrdio crna čovjeka pred sobom koji je bio pun energije, koji je znao šta priča, koji je znao da nas uputi, jer smo mi bili malte neobučeni ljudi. Šta će nam se dogoditi ako ne slušimo mostove na Drini? Dakle, tada su se prvi put pojavili Meho Karišek pod samo nadimkom Kemo, Džemal Merdan, pošto je i nosio brkve, rekao ja sam brkoj,
i ostalo tako. Tu je bio, dakle, Atif Šadrinić i bio je Sefer Halilović koji je rekao, ja sam Halil. Rekao nam je da pripremimo eksploziv i kako ćemo na najlakši način doći do eksploziva. Ako nemamo para, da imamo kamenolome, pa ako nam ljudi neće dati dobrovoljno, da ih mi uzmijemo sami, jer je već rat počeo. Tako nam je rekao, rat je već počeo, samo što se još ne kolje po Bosni i Hercegovini, ali će to uskoro doći. Ovdje nije bilo apsolutno pomena opasničkoj ilizije, nego, znači, dolaskom Sefera i njegovim razgovorom, trebala se organizirati Pacifička liga, i ona je bila para vojska i para organizacija teritorijalne odbrane, ili zvančno je postala teritorijalna odbrana. Onda je Sefer rekao, ja tebe imenujem, danas ti je ovaj komandant regionalnog štaba Pacifičke lige za okrug Bihać. Nakon obilaska cijele Bosne i Hercegovine, Sefer Halilovi shvatio je da ne postoji plan odbrane države, sistem mobilizacije patriotskih snaga, niti strategija formiranja buduće državne vojske. Nekoliko mornaričkih oficira, takozvane JNA, smatralo je da se Bosna i Hercegovina ne može odbraniti, već da se budući agresor treba pustiti unutra i potom napasti diverzijama. Kada je shvatio da to praktično znači pad Bosne i Hercegovine, Sefer Halilović počeo je raditi strateški plan odbrane naše države i formiranja buduće bosanske vojske. Mi smo radili ovo, međutim, nismo uopšte imali taj jedan jedinstven dokument, nismo mogli da uradimo. Sefer Halilović je uradio to zato što mi to nismo radili. I on je bavio se time strategijskim. Mi smo više radili ove taktičke radnje, da budem iskren. Halil me fascinirao znanjem, ipak je on vojnik. Ipak je on indoktriniran vojno, obrazovan vojno, gdje je prolazio kroz razne faze koje ja zovem ispiranja mozga. Ali njegovo znanje i nacionalna osviještenost me dojmila. I mi smo razgovarali i zaključak svih tih naših razgovora, svih tih naših usaglašavanja, da kažem, mišljenja i tako dalje, je bilo da je jedina šansa da se odbrani Bosna i Hercegovina koncept opštenarodne odbrane. Da se mobiliše sve što hoda, pa neko može pušku nositi, neko može šit, neko može kopati rov, neko može ovo, ali da se napravi opštenarodna odbrana, koncept opštenarodne odbrane, da nam je to jedina šansa da za uspjeh u odbrani Bosne i Hercegovine. Kako je u potpunoj ilegali trebala nastati čitava bosansko-hercegovačka armija, za ovakvu vrstu velikog plana Sefer Halilović trebao je odobrenje političkog vrha Bosne i Hercegovine. Šef političkog krila Patriotske lige u Sarajevu, Safet Hadžić, kazao je da takav plan može odobriti samo predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine, Alija Izetbegović. U potpunoj tajnosti organizovan je sastanak. Kuća Kasima i Hasije Ibrahimović u sarajevskom naselju Hrasnice postat će historijsko mjesto gdje je prelomljena odluka kako će se braniti Bosna i Hercegovina i praviti njena buduća vojska. Apsolutno u tajnosti. Dakle, njegovu organizaciju je osmislio Safet Hadžić, dakle, na njegovu inicijativu, normalno dogovor, jer je on svakodnevno kontaktirao se Seferom i otprilike on je bio oduševljen tim načinom organizacije odbrane Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Bosne i Hercegovine. I on je insistirao na tome da to bude i to jeste postoje formalno prihvaćen kao zvanični koncept, dakle, odbrane Republike Bosne i Hercegovine. Safet Hadžić je uveliko pripremao da se taj naš koncept praktično raširi na cijelu državu. I
onda je on u jednom momentu organizovao taj sastanak sa rahmetli predsjednikom Alijom Izetbegovićem, gdje je trebalo njemu da se prezentira to, da se kaže da je to put kako bi se to trebalo i šta bi to trebalo uraditi. I naravno, on je to trebao da aminuje. Što je on i učinio na tom famoznom sastanku, to je druga strašno bitna, da kažem, momenat. Dakle, to što smo mi radili je prepoznato kao nešto što valja i onda je to praktično rečeno od sada ovaj koncept, ovo će biti primijenjeno na cijelu teritoriju. Alija Izetbegović stigao je sa saradnicima Munirom Jahićem, Rešadom Bektićem i Mirsadom Kebom. S druge strane, bio je Sefer Halilović sa saradnicima Safetom Hadžićem i Senadom Mašovićem. Bio je 2. decembar 1991. godine kada je otpočeo sastanak koji će potrajati sve do iza pola noći narednog dana. Rahmetli predsjednik je rekao da mislim da nam ovo sve što je, neka se to uradilo, ako biva da nam misli da neće trebati. Sefer je iznio da će trebati. Sad ja se ne mogu tačno sjetiti svaki, ali otprilike Sefer je insistirao da će to trebati i da se mora ozbiljnije još to ta organizacija pojačati i još kohezionije djelovati. Imaju ovdje fotografije, to su veoma značajni ljudi. Pa jesu, ovdje nam bi boravio i predsjednik Alija Izetbegović, upravo kad je bila najglavnija, da li se primiti karte, što su radili ljudi ilegalno, da se to sve dovede do pravog, da li da se počne otale, tako. Jedan je komandant stalno boravio ovdje, ilegalno. Jeste. Ti mu nisi znao ni ime, ni... Po imenu Halil. Da. Riječ je o... Riječ je sad o Seferu Haliloviću. Da. Komandantu. A sad načelnik oružanih snaga. Pa ja, kako sam rekao, stekao sam dojem, dakle, da je predsjednik bio prijatno iznenađen, da ne kažem oduševljen, dakle, sa tom koncepcijom, a opet Sefer, koliko je bio ushićen i jedva očekivao taj sastanak koji je trebalo se desiti dan prije, nije mi baš izgledao ovako nešto plaho, da kažem, vesel i sretan, ne znam sad. Vjerovatno zbog toga što je bio svjestan situacije, znao je otprilike koja je moć, snaga, dakle, neprijatelja, a koja je naša. Sam je Sefer rekao men, kaže, ja ovo doživljavam ko 1001 noć. Dugo sam o tome razmišljala, šta ja znam, ja sam se osjećala, ne znam, nešto iznad svega, ne, to vam ne bi znala objasniti. Kako sam se osjećala. Jednog trenutka sam zamišljala ovako, je li moguće da je ovo tu sve? Nakon višesatnog razgovora, izlaganja činjenica i razmjene mišljenja, Alija Izetbegović odobrio je Halilovićev plan odbrane Bosne i Hercegovine i način formiranja buduće državne vojske. Kasni tog događaja, koji je 1992. godine zadesio našu zemlju i njegov najbrojniji narod, pokazat će da se 2. decembra 1991. godine dogodila historijska noć za Bosnu i Hercegovinu i Bošnjake. Ja sam u oktobru mjesecu, to sad više nije tajna jer je neki jedan koji je jedna žena provala na televiziji, pa ja to sad mogu da kažem, u Hrasnici primio prvi izvještaj organizacije PLA. Tu je bio tu je taj izvještaj nije podnio među ostalim i Sefer Halilović. I ja ne trebam, mi nećemo biti od ljudi koji retuširaju istoriju. Ono što je bilo, treba da bude prikazano da je bilo, ne trebamo ništa da krijemo. Nakon
2. decembra, kada je gospodin Sefer Halilović izložio svoj plan odbrane gospodinu predsjedniku Aliju Izetbegoviću u Hrasnici, dolazi do spajanja te grupe iz Hrasnice i ove grupe koja je radila u centrali SDA. Od tada Sefer Halilović preuzima kompletnu pripremu i rad sa nama komandantima. Sefer Halilović je bio zadužen za vojno organizovanje. Nakon Seferovog dolaska u centralu, znači to se sve događa decembar mjesec posle onoga referisanja. Sefer dolazi u centralu i kreće intenzivni rad. Kemo Karišik ostaje kao neki koordinator spona između tog republičkog štaba i politike, a Sefer preuzima kompletno vojno organizovanje. U okviru Patriotske lige, dakle, bio je još i Rifat Bilajac, Zičija Suljević, dakle, oni su povučeni, ja mislim, na prijedlog Sefera Halilovića, kad je Sefer Halilović regularnim odlukama postavljen za voditelja priprema odbrane Bosne i Hercegovine. I ono što moram reći sad jeste da smo napravili pravi izbor, da je on profesionalno radio te stvari. Dakle, nije nijednog trenutka pokazivao bilo kakve pojavne poteze koji bi išli u smjeru da on želi poziciju, položaj i tako dalje. Dakle, ono što sam ja vidio i što znam i što je kasnije pokazao, isključivo je bila riječ o odbrani Bosne i Hercegovine i bosanskog principa u svakom pogledu. I na to još jednom čestitke. Sa novim konceptom odbrane države i stvaranja vojske, Patriotska liga na čelu sa Seferom Halilovićem formirala je 103 opštinska štaba širom Bosne i Hercegovine. Od Velike Kladuše do Zvornika, od Bosanskog Broda do Mostara, Stoce i Čapljine, Patriotska liga i Sefer Halilović radili su na organizaciji odbrane od agresije, koju su vidjeli puno prije njenog početka. Ja sam sve ove opštine u državi Bosne i Hercegovine prošao. Mi smo bili formirali glavni štab Patriotske lige, 9 regionalnih štabova. Od 103 opštine, 6 nismo imali formirane opštinske odbore, opštinske štabove Patriotske lige. I jednu veliku masu jedinica, prostorne manevarske strukture, specijalnih jedinica, inženjerskih jedinica. I to je bila snaga koja je primila na sebe tu tako žestoku agresiju na početku rata. Nekoliko ljudi iz svjetske politike ili iz svjetske diplomacije meni je reklo da to organiziranje otpora u Bosni, to je velikoj sili otpora koji ona nije mogla svladati, ta srpsko-hrvatska sila, da je doista nešto što niko nije mogao predvidjeti. Prema tome, Seferova osoba je vezana za ovo što vam sad govorim. Ne samo njegova, ali on je simbolički vezana za to. Kruna intenzivnog rada Patriotske lige Bosne i Hercegovine i njenog komandanta Sefera Halilovića dogodit će se početkom februara 1992. godine. Mjesto događaja bilo je selo Mehurić u okolini Travnika. Prije 7. i 8. februara 1992. godine ovo selo bilo je poznato kao mjesto okupljanja derviša, mistika, koji su u miru i tišini tražili put ka Bogu. Kako bi ugasili radoznalost mještana Mehurića, nepoznati ljudi koji su došli u njihovo selo predstavljeni su kao derviši. Tako su u mjesnoj kući pod velom derviškog sjela glavni štab i regionalni komandanti Patriotske lige u potpunom miru održali svoje prvo vojno savjetovanje. Ta kuća je imala prizemlje iz
sprat. U prizemlju je bio hodničić, pa neke toaletne prostorije, kuhnja i velika trpezarija. Tu smo svi ušli, a na gornji sprat se išlo nekim stepenicama i gore su bile još dvije prostorije. U međuvremenu, mi dok smo stigli, ja vidim gore Sefer, čujem ga gore, popnem se, on je već jednu sobu pripremio, oblijepio je kartama i u drugoj sobi su bili još meni nepoznati ljudi. I tako smo malo prvo sjedili, pričali i onda je Sefer rekao, ljudi, hajmo krenuti. Tamo je bio Sefer, bio je Bilajac, bio je Kemo Karšik, bio je Medan. Onda jedan po jedan komandant izlazio i iznosio svoje podatke. Znači, ono što smo dobili zadatak, predavali smo, a imali smo jedan primjerak za sebe. I onda na jednoj toj karti ogromnoj, koja je bila jedna prema 100.000 karta Bosne i Hercegovine, vršeno je ucrtavanje svih elemenata borbene gotovosti. Znam da je u početku Dervo Harbinja počeo da crta, međutim, nije imao tu stavnu kulturu. I onda je Sefer pitao ko drugi zna da crta, javio se Vaha Karavelić. Tad sam Vahu i prvi put i upoznao ja, nisam ga znao ranije. I onda Sefer je gore sa Zićom Suljevićem i sa Rifetom Bilajca sjedili. Oni su bili njegovi pomoćnici, lijevo i desno. I svi komandanti su dolazili, predavali svoje i ujedno sa Seferom komentarisali i ucrtavali te znakove. I to je trajalo dugo u noć. Tokom dva dana savjetovanja u Mehuriću nastat će direktiva da odbranu Bosne i Hercegovine, koju će uz pomoć Rifata Bilajca i Zićre Suljevića svojeručno napisati Sefer Halilović. U zvaničnom dokumentu, napisanom dva mjeseca prije otpočinjanja srbijanske agresije, Halilović je februara 1992. godine zapisao: uz angažovanje svih snaga Patriotske lige Bosne i Hercegovine, odlučio sam brzim i energičnim dejstvima zatvoriti pravce napada u dolini rijeke Sutjeske i Drine, zapriječiti i zaposjesti položaje u širem rejonu Banja Luke i istočne Hercegovine, zauzeti skladišta municije i naoružanja, blokirati kasarne i preći u ofanzivna dejstva s ciljem uništenja i protjerivanja neprijatelja sa teritorije Bosne i Hercegovine. I ja koliko znam i koliko mi je poznato, da je gospodin Sefer Halilović zajedno sa ovom dvojicom svojih saradnika, savjetnika, sam uradio direktivu za odbranu suvereniteta Bosne i Hercegovine. Na osnovu onoga što smo mi izložili gore, i ja i svi ostali komandanti, on je sa njima dvojicom to koncipirao i u rukopisu, ja sam lično vidio tu direktivu, da je Sefer Halilović uradio to. Ta direktiva za odbranu suvereniteta Bosne i Hercegovine je sadržavala sve bitne elemente koje su bile potrebne da se brani Bosna i Hercegovina. Sada vam ja ne nabrajam te tačke, to znači prvo je bilo riječi o neprijatelju, zatim o našim snagama, o mogućim pravcima djelovanja i o našim zadacima šta bi mi trebali da uradimo. I to je bio, ja mislim, jedan krucijalni dokument na osnovu kojeg smo mi kasnije mogli da se odbranimo. Tako je travničko selo Mehurić u noći 7. na 8. februar 1992. godine od derviškog postalo historijsko mjesto organizacije otpora od predstojeće agresije. Nijedna od te dvije strane nije očekivala da se može dogoditi da unutar tog naroda izraste ideja otpora, suprotstavljanja, a ne predaje. I doista, izbor tad, znači strategijski izbor je bio, hoće li se na području Bosne i Hercegovine voditi rat za razgraničenje između Srbije i Hrvatske, koji će muslimani biti i kolateralna šteta i sudionici na obje strane, ni zašto, znači za tuđi interes, ili će se osigurati međunarodno priznanje Bosne i Hercegovine, pa taj neizbježni rat se voditi za Bosnu i Hercegovinu. To je bila suštinska dilema. Te dileme su se bojali i Tuđman i Milošević. Do kraja februara 1992. godine Bosna i Hercegovina imala je plan odbrane, direktivu za vojno djelovanje
i preko 100.000 mobilisanih ljudi spremnih da za državu daju i život.